Dobar dan. Ja sam Ante iz Auto Zubaka Osijek, a ispred nas se nalazi Volkswagen Caddy sa 172.000 km, dizelskim agregatom od 55 kW, odnosno 75 konjskih snaga. Vozilo od vanjske opreme sadrži svjetla za maglu, tonirana stakla, i kao što vidite, vozilo osim normalnih tragova korištenja nema većih oštećenja. Od unutarnje opreme sadrži tempomat te USB priključak. A za više informacija o vozilu, načinima financiranja te zamjeni po principu staro za novo, obratite nam se u najbližoj Auto Zubak poslovnici ili na broj 0800 5432.